Tokom undercover istraživanja zabilježene su njihove izjave tokom jednog sastanka u Beču gdje su oni pozivali na Srebrenicu 2, negirali holokaust. Takve riječi izazvale su šok među austrijskim političarima i za AfD-a su to demantovali. Da li je ovo ta politika promjena o kojoj se govorilo i na koju se upozoravalo? Pa da, to je politika promjena možda na evropskom nivou, na njemačkom nivou, ali zapravo to je za njih ono što oni godinama već zahtijevaju. Jer godinama, ako se prati desnica, ne samo u Njemačkoj i Austriji, nego širom svijeta, oni su opsjednuti genocidom u BiH. Oni to slave, za njih je to ideal. Znamo da je, na primjer, Breivik, taj desničarski terorista koji je u Norveškoj ubio više od 70 ljudi, bio opsjednut Bosnom, da je preko 400 puta spomenuo Bosnu, Srbiju i tako dalje u svom manifestu, da je rekao da razlog zašto je on ubijao te ljude je da se osvijeti za NATO intervenciju u Srbiji, rekao je da je Karadžić jedan veliki evropski heroj i tako dalje. I da ne nabrajam sad ostali neki teroristi koji su svi podržavali tu stranu u agresiji u BiH i u genocidu, a naravno i neki neonacisti koji su, na primjer, podržavali hrvatsku stranu, tako reći. Na primjer, Aleksandar Najplan, generalni sekretar NPD-a, koji je još žešća prava neonacistička stranka u Njemačkoj, on je tokom rata bio u BiH i borio se na strani HVO-a i tih nekih hrvatskih jedinica. Dakle, mi znamo to su njima ideale odavno i to nije ništa novo da oni sad traže Srebrenicu broj 2, ali neće je dobiti, naravno.